Još dva nova vatrogasca imaju priliku da se pridruže Staropazovačkom vatrogasno-spasilačkom timu. Pored Stare Pazove na teritoriji Sremskog upravnog okruga mesta za još dva vatrogasca ima u Sremskoj Mitrovici, kao i za još po jednog u jedinicama u Pećincima i Šidu. U uslovima je za radioteleviziju Stara Pazova govorio Živoslav Ivković, komandant vatrogasno-spasilačkog bataljona u Sremskoj Mitrovici. Pravo učešća na konkursu ima lice koje ispuni sljedeće uslove, da je državljanin Republike Srbije, da ima najmanje godinu dana prebivalište na teritoriji organizacione jedinice za koje je konkurs raspisan, da nema manje od 19 ni više od 30 godina starosti, da ima završeno srednje obrazovanje i vaspitanje, da ne postoje bezbednosne smetnje za zasnivanje radnog odnosa u Ministarstvu unutrašnjih poslova, da posjeduje nacionalnu vozačku dozvolu za upravljanje motornim vozilom C kategorije, kao i da ispuni posebne uslove u pogledu kriterijuma zdravstvene, psihofizičke i bazično-motoričke sposobnosti. Pravo učešće imaju i lica koja posjeduju vozačku dozvolu B kategorije, s tim da u roku od 18 mjeseci od dana završetka obuke moraju da se osposobe i za upravljanje motornim vozilom C kategorije. Oni koji ispune sve pomenute uslove i uspješno prođu sve faze selekcije rangiraće se na osnovu zbirnih rezultata u svim delovima selekcije. Sve prijave i potrebna dokumentacija podnose se u policijskim stanicama po mjestu prebivališta kandidata, gdje mogu dobiti sve dodatne informacije vezane za konkurs. Kandidati koji prođu kompletan proces selekcije rangiraju se na osnovu ostvarenih rezultata i konačnu rang listu donosi komisija. Najbolje rangirani kandidati se upućuju na osnovnu obuku pripadnika vatrogasno-spasilačkih jedinica koja traje 17 nedelja i svi kandidati koji uspješno, polaznici koji uspješno završe tu obuku dobijaju mogućnost da zasnuju radni odnos u Ministarstvu unutrašnjih poslova na radnim mjestima za koje su i konkurisali. Ja bih iskoristio ovu priliku da pozovem sve zainteresovane kandidate da se jave u što većem broju i postanu deo tima profesionalnih vatrogasaca spasilaca Republike Srbije. Rok za prijavu ističe u petak 10. novembra.